Učenici osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz sela Kusce kod Gnjilana 5 dana boravit će i stvarati u prostoru likovne kolonije Sićevo. Neka od njih više su naklonjena slikanju, druga pisanju, a neka muzici. Bavim se muzikom, sviram klavir. U muzičkoj školi Stevan Kristić, učenica sam 5. razreda, idem na mnogobrojnim takmičenjima. Pre nekoliko nedelja sam osvojila 2 prva mesta na međunarodnom i republičkom takmičenju. Veoma bih željela da se bavim u daljem životu muzikom i nadam se da ću u tome uspjeti. Ja sam iskreno najviše oduševljena likovnom kolonijom, zato što to me iskreno najviše zanima i zbog toga sam ovde. Nama je ovde prelepo, imamo prelepe aktivnosti. Stvarno su nam dani puni aktivnosti i puno toga imamo da radimo. Sve je zanimljivo i jedva čekamo sve to da prođemo. Volim da recitujem i da crtam. Ovde mi se sviđa to što možemo, što imamo slobodu, jer u našem kraju nemamo toliko slobode, jer su takve mogućnosti. Mi u školi imamo osnovne uslove, te za školovanje dece. Ministarstvo nas podržava u svemu, ali recimo deca nemaju sportski centar, nemaju da dožive tu pozorišnu scenu, recimo da gledaju predstavu, nemamo bioskop, tako da sve to deca u tom uzrastu treba da dožive. Nadam se da će toku ovih 5 dana boravka u Nišu, gradu Nišu, osetiti tu slobodu. U ime grada Niša dobrodošlicu i lep boravak učenicima iz Kusca poželela je članica gradskog veća Jelena Mitrovski. Umetnička kolonija Gračanica se već 15 godina organizuje, tako da oni koji su bili prvi učesnici sad su maltene već zreli ljudi. Ja sam sigurna da će i ovoj deci kao i prethodnim generacijama ovo pomoći da ih usmeri na pravi put, da im pomogne da uspu onome što su planirali. Dečija umetnička kolonija Gračanica postoji od 2004. godine. Tradicionalno sa učenicima, talentima sa Kosova i Metohije i ove godine družit će se slikari, pisci, muzičari i glumci. Kroz ovakvo druženje, deca bi kasnije trebalo lakše da se opredele za vrstu škole u kojoj žele da nastave svoje obrazovanje. Tokom boravka, mladi talenti obići će i kulturno-istorijski spomenike Niša, posjetit će Narodno pozorište, bioskop Vilingrad, sportsko-rekreativni centar Čair i konjički klub Nonius.